Dobrodošli u novu druženju u emisiji u službi zdravlja. Ovog puta govorimo o vrlo interesantnoj temi, a to je odlazak trudnica kod stomatologa. Da li one to smiju? Kada? Zašto? Gdje? I zbog čega? E, naravno, odgovore dobijamo od doktorice Alne Đerzić i Manović, kako su i naši gledatelji e, naučili. Pa evo, doktorice, da krenemo od onih e, tradicionalnih vjerovanja da trudnice ne trebaju ići zubaru jer za Boga nešto će se ružno desiti kao zubi tad ne rade kao inače jer je žena u drugom stanju. To je potpuna laž. Pa to je ovaj, neki, da kažemo, mit gdje se kaže da svaka trudnoća ženu košta jednog zuba ili da zubi propadaju u trudnoći, što nije tačno. Uh, ono, recimo, idealno bi bilo da žena kada planira trudnoću, ako je već planirana trudnoća, znači da prije uh, trudnoće uh, posjeti stomatologa, uh, da, ovaj, dobije informacije o očuvanju zuba u trudnoći da pregleda zube ukoliko je potrebno da se znači poprave svi kariozni zubi ono što je zapravo što dovodi do oštećenja zuba u trudnoći je što recimo, sami hormoni koji ovaj dovode do nekih promjena u u samom zubnom mesu gdje je zubno meso osjetljivije tako da više krvari što znači da trudnica mora više pažnje da posvjeti tom zubnom mesu, a ne da smatra da je to jednostavno zato što je trudna i to tako mora, nego znači treba da posvjeti više pažnje. Trudnice koje recimo u prvim mjesecima povraćaju, Kod njih je veliki rizik od nastanka karijesa zbog toga što je samom tim povraćanjem ovaj, mijenja se pH sredina u ustima, znači caklen je više izložena tim kiselom sadržaju želuca, tako da je osjetljivija. U tom slučaju, znači, te, takve trudnice koje imaju takve probleme trebaju, znači, da koriste voce za ispiranje zuba koji u sebi sadrže flor kako bi dodatno zaštitile tu caklen, recimo, Neke trudnice upravo zbog tih mučnina moraju često da nešto jedu, recimo jedu, ne znam, bademe da bi smanjile tu od taj vaše mučnine. Znači i one e, stalno unose znači, hranu u usta i na taj način mijenjaju pH sredinu. Znači potrebno je povećati oralnu higijenu u trudnoći, a ne očekivati da jednostavno je drugo je stanje i e, zubi propadaju u trudnoći, to je normalno. Što se tiče posjeta stomatologu, Jedino što je zabranjeno u trudnoći u prva, u, u prva tri mjeseca pogotovo, a izbjegava se znači, do kraja trudnoće, to su rengenski snimci. Znači to je apsolutna ovaj, kontraindikacija i stomatolozi moraju prije ovaj, snimka, moraju uvijek pitati pacijenticu da li je trudna, da li na trudnoću. Znači, to je apsolutno kontraindicirano zbog toga što ovaj, regnijski izrac, naročito prva tri mjeseca kada traje organogeneza, mogu da izazovu trajne oštećenja i malformacije ploda. Što se tiče anestezije, izbjegala se u prva tri mjeseca upravo zbog te organogeneze, ali ovaj, anestezija nije kontraindikacija znači, za, u, u toku trudnoće. Tako da često onaj Ona količina adrenalina koju će pacijentica, trudnica stvarati zbog toga što trpi bol je puno veća i osjetljivija, odnosno štetnija za plod, nego ona količina adrenalina koja se anestezijom znači, unese u tijelo. Osim toga, postoje anestetici bez adrenalina koji znači, djeluju brže, ali i kraće im je djelovanje. Tako da se u nekim slučajima, znači, trudnici može dati i anestezija, znači, bez adrenalina. Što se tiče liječenja zuba, ono je također, znači, ovaj, nije kontraindicirano u trudnoći, čak je i bolje da pacijentca nema znači, infekcije, ovaj, samo što se u tom slučaju ne može rati znači, renginski snimak, a sve ostalo znači, može se bez ikakvih problema rati u trudnoći. U biti bilo bi dobro da žena koja sazna da je u drugom stanju nakon ginekologa dođe svom stomatologu kako bi se svim posavjetovala šta i kako dalje i da već tada a, određene stvari se mogu dogovarati. Naravno, znači potrebno je doći po informacije kao što a, u toku trudnoće, znači od ginekologa dobijate informacije a, koju hranu ne smijete jesti ili ne, naravno još dodatne ovaj, čim, šta se treba pridržavati. Naravno, od stomatologa možete dobiti informacije kako da u tom periodu kada su zubi osjetljivi, kada je zubno meso osjetljivo, najbolje se brinete znači, o svojim zubima kako ne bi ovaj, vas svaka trudnoća koštala jednog zuba. A žene koje su u podmakloj trudnoći smijuli, one doći zubaru sjesti u vašu stolicu i eventualno rati. Jer vrlo često žene se u osmom i devetom mjesecu desi im se da zbog pretjerane količine unosa slatka, određene zubice pokvare ili upale, da li se smiju tada raditi? Naravno. Naravno, bez bez ikakvih problema. Samo se ne smiju, znači rati radienski snimci, kao što sam rekla, sve ostalo, znači liječenje, ekstrakcije, znači vađenje zuba, naravno ukoliko uh, pacijent se ima bolove, uh, uh, znači mora se izvaditi zub, ali uh, da neko sad, ovaj recimo ima slomljen zub, uh, nema nikakvih problema prije trudnoći, onda dođe u trudnoći da vadi taj korijen, bi bolje je sačekati, ali ovaj uh, ne, m, trudnoća nije kontraindikacija. Hvala u ime trudnica što ste dali ove odgovore. Čuli ste, drage dame, iako ste u drugom stanju, to nije razlog da izbjegavate poslije stomatologu kao što ste i same Evo, čule malo prije. Najbolje bi bilo odmah nakon što saznate da ste u blaženom, to jest u drugom stanju, da se konsultujete i sa svojim stomatologom i zatražite potrebne informacije. Do sljedećeg vikendra mi vas pozdravljamo.